Stanovnici Bikova se već godinama trude da održe ovu manifestaciju i aktivno učestvuju kao organizatori, takmičari i posetioci. Druženje je osnovni cilj seoskih igara bez granica, ali je namera i da se očuva sećanje na tradicionalne igre starijih generacija. Organizatori zato apeluju da se u manifestaciju aktivno uključe i druga mesta u okolini Subotice, jer je to dobar način promocije života na selu. I na kraju bih pozvao sve mesne zajednice, posebno prigradske u okolini Subotice, da krenu da slede naš primer, da krenu da se druže, mi smo voljni da pomognemo i da u nekoj budućnosti svi ili bar većina mesnih zajednica u okolini imaju jedan vikend godišnje ovakav kao mi. Prijem učesnika seoskih igara bez granica je od 7 do 8 časova ujutro, a nakon toga počinju takmičenja koje će trajati do 18 časova. Očekuje se učešće 16 ekipa, što je najviše do sada, a zanimljivo je da pored ekipa iz okoline, učešće uzimaju i dve ekipe iz Beograda. Poligoni se nalaze u centru sela kod osnovne škole, a novina je da će ove godine i posetioci moći da se takmiče u igranju mice, bacanju kamena s ramena, boćanju i šahu, dok će se najmlađi takmičiti u igranju školice. Nakon takmičarskog dela nastupit će pet kulturno-umetničkih društava sa prigodnim programom. Sledi seoska igranka, a onda nastavak druženja uz muziku pod šatorom, kako je to običaj u seoskim sredinama. Turistička organizacija Srbije je ovaj događaj promovisala po celoj zemlji, pa se očekuju i brojni gosti iz drugih krajeva. Ovu manifestaciju kao deo proslave završetka poljoprivrednih radova podržat će Banka Inteza, koja će promovisati svoje usluge kreditiranja poljoprivrednika. Cilj banke jeste pored bio da uz promovisanje svoje ponude kredita za poljoprivrednika učestvuje i podrži sam događaj i same igre. Osim toga, više od 40.000 poljoprivrednika je izabralo da namenski tekući račun ima otvoren upravo u Banci Intezi, što je takođe pokazatelj koji govori o poziciji banke u segmentu finansiranja poljoprivrede.